Nedavno je održana sednica izvršnog odbora Udruženja penzionera opštine Aranđelovac na kojoj su sumirani rezultati u 2019. godini. Šta je to što je obeležilo ovu godinu, pitamo Ljubišu Gajića, predsednika Udruženja penzionera opštine Aranđelovac. Pa evo, po našim planovima za ovu godinu, verujte, ovaj, imali smo dosta obimne planove i na izvršnom odboru koje smo održali u prošle nedelje, A, konstatovano je da su ti planovi uglavnom svi ispunjeni i objektivno opšte mišljenje je bilo da je to vrlo zadovaljavajuće jedino imamo problem sa, sa kolubarom sa sušenim ugljom nismo sve ispunili za naše ovaj, članove tako da neki dan su nas povestili da i moramo da moramo da im dozvolimo da to izvuku u januaru u mesecu i na kraju kreva ja sam morao da dam pristanak, jer na kraju bolje ikad nego nikada. Koja je količina uglja i još preostala? Pa mi po, po planu za ovu godinu smo imali 300 tona e, sirovoga i 400, odnosno tačnije 500 tona sušenoga, nešto su nam u startu umanjili, smanjili na 450 tona i e, oko 100, 160, odušu ovaj dečko je mislim nešto sad za vikend izvuko, ali negde između 140 i 160 tona još imamo da izvučemo. Kada je reč o ogromnom drvetu, da li je to sve raspoređeno i distribuirano? Da, da, ogromno drvo, verujte, potražnja naših, naših članova je bila mnogo veća, ali 150 metara su nam iz Srbije šume, što prihvatam vrlo korektno ono što su mogli, to je pripremljeno ovde šumska uprava i na vreme smo to isporučili na obostrano zadovoljstvo i zadovoljstvo naših članova. Uglavnom svi kažu da su to izuzetno kvalitetna drva, tako da ove ovaj, ovaj dana upravo ćemo ponovo sa Srbija šumom stupiti u kontakt da vidimo koliko su oni u mogućnosti za narednu godinu neku informaciju od prošle godine da tu proredu na ovom terenu su malo smanjili, da li će to ove godine, naredne godine biti više ili manje, to ćemo, kad se čujemo sa njima, o svemu tome dogovoriti i onda ćemo naše članove članove ovaj, zvati i verovatno tamo negde u drugoj polovini januara ćemo nešto jasnije imati situaciju i onda ćemo moći da oko toga se dogovaramo. Kako biste pomogli svim članovima udruženja, vi organizujete i dodelu zimnice, ali i pakete za one najugroženije. Pa da, da, ovaj, nama, ja uvek potenciram naš posao, ovde i zadatak broj 1 je upravo da pomognemo našim članovima koji su sa najnižim primanjima i Moram reći da smo u prošloj godini 650 paketa podelili našim članima s tim što smo na ovom izvršnom odboru doneli odluku i upravo ćemo ovih dana da nabavimo da nabavimo ovaj, još 250 paketa koji ćemo deliti od drugo, u drugoj polovini januara, tamo, što kaže, za ti naredni 15 dana. Po nekom našem dobrom starom običaju mi to, te pakete otprilike tri puta godišnje delimo, to je negdje za božićne praznike, za uskršnje praznike, za e, dan udruženja našega. Evo, oh, mi smo, to se malo odužilo, ali kažem, doneli smo odluku i nabavit ćemo, znači bit će tamo januar još 250 paketa. E, što se tiče e, zimnice, mi smo oko 8 tona krompira nabavili od naše starog dobavljača i verujte, to smo podelili našim članovima na tri mesečne rate. Ovaj, i dobio sam isto povratnu informaciju da je to dosta kvalitetno, a verujte, taj naš dobavljač je već i ja sam ga nasledio kad sam ovde došao.